Zlatno doba Srbije i Turske trajalo je tačno koliko i baterija na dronu. Pre godinu dana Vučić je hvalio Erdogana. Kada mi je neko bolestan, Recep Tayyip pozove. Danas, isti taj Erdogan šalje dronove Prištini. Kosovski premijer Albin Kurti ponosno pokazuje bajraktare, a Beograd šokiran, nož u leđa prijateljstva. Vučić poručuje, Turska ponovo sanja obnovu Otomanske imperije. Saziva vanrednu konferenciju, ali 40 minuta govori o sankcijama nisu. Tek na kraju, Erdogan je veliki lider, želimo najbolje odnose. U prevodu, od neosmanizma do prijatelja i partnera u 24 sata. Analitičari kažu, Ankara ne voli dvostruku igru. Tamo nema unutrašnje i spoljne priče. Sve što kažeš kod kuće, moraš moći da ponoviš i u Ankari. Vučić objašnjava, to je misaoni proces svakog normalnog čovjeka. Tačno, proces poznat kao rotacija od 360 stepeni. Kad diplomatija postane stand-up, znaš da je spoljna politika ušla u improvizaciju. Prati srpski čardak, tamo gdje geopolitika ima bolji ritam od komedije.